Nedeljni horoskop za period od 20. maja do 26. maja 2024. godine. Ovan, ljubav. Partneri Ovan mogu doživjeti uspone i padove u odnosu do 24. maja. Nakon toga ulaze u opušteniji period idealan za zajedničke trenutke. Posao. Sunce, Venera i Jupiter prelaze u znak blizanaca, što donosi pojačane aktivnosti i mogućnosti za unapređenje znanja i veština. Zdravlje. Eventualne tegobe mogu se vezati za stomak ili grlo. Hrana. Pred ovnovima su dani puni aktivnosti. Preporučuje se izbjegavanje teške hrane i konzumiranje umerenih obroka bogatih povrćem. Bik. Ljubav. Venera, vladarka bika, donosi uživanja kroz emotivne relacije, ali i naglašava potrebu za umerenim intenzitetom i kontrolom emocija. Posao. Bikovi ulaze u period kada će rešavati finansijska pitanja i ostvarivati materijalne rezultate svojih napora. Zdravlje. Mogući su problemi sa alergijama, ekcemima ili hormonima. Hrana. Bikovi bi trebali da se fokusiraju na lagane obroke i izbjegavaju slatkiše. Promjene u ishrani daju rezultate i motivišu na dalje praktikovanje zdravih navika. Blizanci. Ljubav. Pun mjesec i prelazak Sunca, Venere i Jupitera u znak blizanaca ukazuju na pozitivne promjene u emotivnim odnosima. Posao. Blizanci ulaze u period kada će biti više angažovani u poslovnoj sferi sa naglaskom na razvoj veština i ostvarivanje napredovanja. Zdravlje. Očekuje se bolje zdravstveno stanje, ali meteoropatske tegobe su moguće. Hrana. Blizanci bi trebali da se hrane lagano, izbjegavajući teške obroke. Voće i povrće bit će im najbolji saveznici. Rak. Ljubav. Stabilna komunikacija i povezanost sa partnerom ukazuju na povoljan period u emotivnim odnosima. Posao. Rakovi mogu očekivati nagomilavanje obaveza i promjenjiv odnos sa kolegama. Očekuju ih povoljne vesti vezane za poslovne prilike. Zdravlje. Mogući su problemi sa varenjem ili pritiskom. Hrana. Rakovi bi trebali da se hrane lagano, izbjegavajući tešku hranu. Riba, povrće i voće bit će im najbolji izbor. Lav. Ljubav. Ulazak Sunca, Venere i Jupitera u znak blizanaca donosi lakšu i opušteniju energiju, te povoljan period za nova poznanstva i ljubavne prilike. Posao. Lavovi ulaze u period napretka i promjena na poslovnom planu, sa mogućnošću povećanja prihoda i priznanja za uloženi trud. Zdravlje. Moguća je pojačana umornost, ali se očekuje poboljšanje zdravstvenog stanja. Hrana. Lavovima se preporučuje izbjegavanje slatkiša i fokusiranje na zdraviju ishranu. Promjene u ishrani donose poboljšanje u energiji i fizičkom izgledu. Devica. Ljubav. Kvalitetna komunikacija sa partnerom je ključna za devicu u ovom periodu, koji nosi potencijalne promjene i izazove u emotivnim odnosima. Posao. Ulazak Sunca, Venere i Jupitera u polje karijere i finansija ukazuje na pozitivne promjene i mogućnost napretka u poslovnoj sferi. Zdravlje. Starije device bi trebalo da obrate pažnju na zdravstveno stanje, dok mlađi mogu imati meteoropatske tegobe. Hrana. Preporučuje se umjerenost u ishrani, izbjegavanje teške hrane i više konzumiranje ribe, povrća i voća. Vaga. Ljubav. Mars u partnerskom polju unosi nervozu, ali slobodne vage mogu očekivati povoljan period za ljubav i flert. Posao. Ulazite u period povoljan za pregovore, ekspanziju posla i nova znanja. Finansijski segment se poboljšava. Zdravlje. Zdravstveno stanje će se poboljšati od druge polovine sedmice, iako će respiratorni sistem biti osjetljiv. Hrana. Apetit vam je šaren, s oscilacijama, ali ćete biti fizički aktivniji što će pomoći u balansiranju. Škorpija. Ljubav. Partnerski odnosi su u čudnoj fazi, ali strasti i dalje mogu ispeglati situaciju. Za slobodne škorpije, period je povoljan za strastvene susrete. Posao. Niste nezadovoljni trenutnom situacijom, ali vas mnoštvo promjena i obaveza čini nervoznim. Finansijski priliv se povećava. Zdravlje. Zdravstveno stanje je uglavnom dobro osim pojačanog umora. Hrana.
Tokom ove sedmice uspevat ćete da održavate kontrolu nad apetitom, osim kad su slatkiši u pitanju. Smanjite unos mesa. Strelac. Ljubav. Period je povoljan za emotivne priče, kako za slobodne, tako i za zauzete strelce. Posao. Tranziti su povoljni za poslovnu sferu, a očekuju se promjene i napredak. Odnos s kolegama će biti praktičniji. Zdravlje. Imunitet je i dalje nestabilan. Hrana. Preporučuje se bogatiji doručak radi dovoljne energije. Izostavite previše mesnih prerađevina i začina. Jarac. Ljubav. Emotivna situacija je stabilna, iako partner može imati svoje plus i minus faze. Posao. Ulazite u period s povećanim obavezama, ali i priliku za napredak. Finansijski aspekti se poboljšavaju. Zdravlje. Potrebno je odgovornije se odnositi prema sebi. Hrana. Bez posebnih preporuka, ali se preporučuju namirnice s više gvožđa. Vodolija. Ljubav. Period je povoljan za ljubavne aktivnosti, kako za zauzete, tako i za slobodne vodolije. Posao. Potreba za promjenama i poboljšanjima u poslu postaje sve jača. Dobar je trenutak za realizaciju ideja. Zdravlje. Iscrpljenost i pojačan stres mogu biti problematični. Hrana. Stomak je osjetljiviji nego inače, pa se preporučuju lagani obroci raspoređeni kroz dan. Ribe. Ljubav. Komunikacija s voljenom osobom je stabilna, a period je povoljan za donošenje važnih odluka vezanih za partnerske odnose. Posao. Period je povoljan za pokretanje dodatnog poslovnog angažmana. Finansijski aspekti se poboljšavaju, a sedmica je povoljna za rešavanje papiroloških i administrativnih pitanja. Zdravlje. Ribe su i dalje prilično osjetljive, pa je važno voditi računa o zdravlju. Hrana. Preporučuje se više povrća, a manje mesa i mesnih prerađevina zbog osjetljivog stomaka.